Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je povećanje plata i penzija u novembru ove godine. Mislim da će od novembra ići povećanje plata i penzija za 4 mjeseca. Penzioneri će imati značajno uvećanje penzija, a i ljudi u javnom sektoru značajno uvećane plate, rekao je Vučić. Predsjednik Srbije saopštio je da je u prvih 6 mjeseci ostvaren suficit u budžetu u visini od 31 milijardu dinara. Spoljno-trgovinska robna razmena Srbije u periodu od januara do maja 2018. iznosila je 15,14 milijardi evra. To je povećanje od 9,3% u odnosu na isti period prošle godine, saopštio Republički zavod za statistiku. Deficit iznosi 2,07 milijardi evra i veći je za 26,2% u poređenju sa istim periodom 2017. godine. Izraženo u dolarima, ukupna spoljno-trgovinska razmena je u posmatranih 5 mjeseci dostigla 18,48 milijardi dolara, što je porast od 24,3% na godišnjem nivou. Na snagu stupaju izmene i dopune zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, kojima je predviđena isplata većih roditeljskih dodataka. Zakon predviđa da roditelji za prvo dete jednokratno dobiju 100.000 dinara, za drugo dete 10.000 dinara mesečno 2 godine, za treće dete po 12.000 dinara mesečno 10 godina, a za četvrto 18.000 dinara mesečno 10 godina. Isplata počinje od 1. jula u skladu sa zakonom, s tim što ćemo retroaktivno za drugo, treće i četvrto dete da uskladimo i da napravimo nov način isplate, rekao je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević. Komitet za bezbednost saobraćaja apelovao je danas na vozače da ulože dodatan napor u cilju sigurnije i bezbednije vožnje, podsjetivši na nesavesnu statistiku za mjesec jul na putevima u Srbiji. U julu prosječno na našim putevima pogine 31 vozač i putnik u automobilu, a 153 doživi teške telesne povrede. Poljoprivredno dobro Zaječar AD Zaječar vršit će prskanje hemijskih sredstvima na potesu bivši rasadnik prema Grljanu. Iza poljoprivrednog dobra apeluju na pčelare da zatvore svoje košnice radi zaštite pčela. Prskanje će biti obavljeno 3. jula. Pobednik 52. gitarijade je bend Aleja Velikana iz Beograda, a nagrada je snimanje albuma. Aleja Velikana iz Beograda osnovana je 2016. godine, a članovi dolaze iz različitih delova Srbije. Danas u Zaječaru sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura 26 stepeni.